da je Evropska unija još uvijek organizacija, ali koja se lažno predstavlja. To više nije nikakav faktor. Ona može da se iživljava na ljudima, na zemljama kao što je Srbija ili neka druga zemlja, ali u osnovi ona više, ona se lažno predstavlja i to ne postoji. Čak postoje i neke strukture koje direktno urušavaju postoje Evropske unije. Jedna od tih struktura, sad će biti u Španiji, treći samit, to je ta francuska ideja Evropske političke zajednice. To je potpuno nejasna ideja, ali jasno je šta je. Ono što se obično u medijskim izvještajima zapostavlja, ona ima vrlo jaku vojnu komponentu. Ta Evropska politička zajednica, francuska, ima jednu vrlo jaku vojnu komponentu. Istovremeno, jedan političko-vojni savez je stvorila Njemačka prošle godine. U tom političko-vojnom savezu Njemačke je 12 članica Evropske unije plus Turska i Velika Britanija. A Velika Britanija i Turska su odbile da budu u ovom Evropskoj političkoj zajednici. Oni nisu u tome. Nisu na francuskoj liniji. To su sve ovako pokazatelji koliko u osnovi to ne postoji, najblaže rečeno, u onoj formi u kojoj smo je znali, tu integraciju. Šta će biti? Vrijeme je takvo. To su takozvane terminalne bolesti, što znači da možete umrijeti sutra, a možete za 2 godine. To niko ne može da kaže. Tako je vrijeme, toliko su staklene noge tu.